Reci mi, Irena, za ljude koji te ne poznaju i ne prate tvoj rad, možeš li mi se molim te predstaviti i reći mi čime se baviš? Znači, moje ime je Irena Žilić i bavim se glazbom, između ostalog, ali pretpostavljam da sam zato ovdje. To je to. Što znači između ostalog? Znači da je to jedna od stvari s kojima se bavim. Zapravo sam po struci biolog i to je moj, ajmo reći, onaj day job, a glazba je nešto sa strane što radim kad stižem i koliko stižem. Da li to znači da od glazbe same ne bi mogla živjeti ili je to tvoja odluka da radiš oba posla? Pa zapravo je krenulo kao odluka, a i činjenica je da trenutno od svoje glazbe ne mogu reći da bi mogla živjeti na isti način kao sa ova dva posla. Jedna od tvojih najtežih i najvećih životnih odluka je zapravo bila da kreneš u glazbenu karijeru. Pa, da. Pa zato što je bilo nekako, krenulo je hobistički. Glazba je definitivno krenula kao neki hobi i tih interes koji je s vremenom rastao. I bilo mi iz nekog razloga vrlo teško prihvatiti to kao nešto što mi je toliko bitno. Ne znam zašto, nije da sam imala ikakve nekakvu barijeru osim osobnih po pitanju toga. Tako da je došlo dosta onako postepeno i razvijalo se s vremenom u nešto ozbiljnije i sad uistinu mogu reći drugo zanimanje. Jesi sjećaš svog prvog nastupa? Baš prvog javnog nastupa, da. Mislim, ne znam koji je bio prvi, ali znam da su svi bili jednako zastrašujući. I jedan od razloga zašto mi je to bilo. Bilo mi je zapravo dosta neprirodno biti na stage-u i cijeli taj proces i dalje smatram teretom oko muzike, određenim teretom, ne uvijek, ali definitivno jednim od stvari koje su mi malo manje drage. Kako izgleda proces stvaranja glazbe kod tebe? Sam proces stvaranja je dosta različit, ovisi o periodu, o svemu. Nekad prvo stvaram tekst, nekad glazbu, nekad nastaju neke male skice koje čekaju jako dugo, fragmenti, ajmo reći, pa iz njih se stvaraju pjesme. I u zadnje vrijeme sam počela nekako više raditi glazbu i sa drugim ljudima, što mi je opet interesantno, tako da taj proces stvarno nije unikatan, mijenja se. Koja je razlika između toga kad stvaraš sama, a kad stvaraš timu? Pa sama imam, ajmo reći, nekako drugačije. Manje se moraš možda prilagođavati ljudima u tom nekom smislu, ali s druge strane i teže, jer kad radiš s nekim, uvijek imaš priliku da te stvari u kojima si, koji tebe nedostaju, to je stvari u kojima nisi toliko dobar da neko drugi to nadomjesti i da zapravo naučiš od ljudi. Mislim da je taj dio dijeljenja procesa, stvaranja s nekim meni osobno najdraži. Što uistinu uspiješ vidjeti drugčije načine razmišljanja, ljudi određenim problemima pristupaju na različit način i samim time možeš stvarno dosta toga naučiti i nekako je, da, imaš priliku drugčije gledati na stvari. Kako bi opisala svoju glazbu? A šta znam, pa nešto što bih rekla da definitivno uvijek se pojavlja kao neki motiv je možda određena doza melankolije i nekakvog... Da, melankolija, možda melankolija je najbolja riječ. Recimo da vratit ćemo se natrag na tvoju glazbu, uh-huh. Ali zapravo bi se sad nadovezala s obzirom na to da si se odlučila upravo za riječ melankolija. Dobro. Kako si provela lockdown? Ovaj period u kojem smo bili zatvoreni. Meni je super došao. Ja sam zapravo dosta uživala u cijelom procesu, zato što nekako sam bila opterećena drugim stvarima, kao što je posao dnevni. Tako da mi je to vrijeme super došlo da budem doma u nekakvom privatnom prostoru i vremenu i da ne moram nigdje ići. I zapravo super vrijeme za odmoriti, jer nisam morala biti podijeljena na više strana i iskoristila sam to vrijeme uistinu da se odmorim. Sad s ovom situacijom, što misliš, šta će se dogoditi s umjetnošću? Općenito? Pa nekako, s jedne strane mislim da su ljudi dobili dosta prostora za stvarati na drugčiji način. Mislim da će, teško mi reći koje, ali mislim da će to definitivno donijeti određene promjene. Pogotovo ne znamo koliko će dugo trajati. Ali s druge strane, opet nekako ne vidim da će to biti možda nužno nagli neki korak naprijed ili nazad. Samo mislim da ćemo se prilagoditi, kao i svemu ostalom. Tako da.
Mislim, realno ti često nastupaš na koncertima. Tako je. To će se sad sigurno promijeniti, neko vrijeme će ostati već tako. Jedna. Već je. Koliko osjećaš tu razliku i koliko ti je uopće ta interakcija s publikom drugačija danas nego što ti je bila prije nego što je krenula ova kriza? Pa definitivno naravno da osjetim, pogotovo jer sad ljeto je vrijeme festivala i osjetiš odmah direktno po ono smanjenju broja koncerata, to jest gubitku istih, da je drugčija situacija, ali s druge strane ja mislim da je velik broj ljudi je krenuo nastupat iz vlastitog doma, imate nekakve male online sessione i tako da ne mogu reći da nema načina da nastupiš, ima. I mislim da su zapravo u tom slučaju mediji možda čak i olakšali čitavu situaciju. Mislim da nije bilo Instagrama, Facebooka i ostalih stvari, mislim da bi imali puno veći osjećaj u tom nekom smislu gubitka. Komunikacije. Jel imaš osjećaj da su u tom vremenu ljudi više konzumirali kulturne sadržaje nego inače? Mislim da su, pa možda da. Mislim da je i nastao šum u jednom momentu, mislim da je u jednom momentu i svima pozilo jer je sve toliko dostupno, ali mislim da u jednom trenutku smo svi shvatili kao wow, kao možda imam vremena i možda si postao svjesni koliko je lako doći do nekih izložbi, koncerata i čak mislim da u prvom valu kad je tek krenulo, mislim da je bilo dosta pozitivno. Reci mi, jesi ti radila nešto kreativno vezano u svoju glazbu za vrijeme tog perioda? Pa možda u onom prvom dijelu čak i nisam, jer sam odmarala i nekako sam uzela odmah od čitave situacije, ali sad sam već polako krenula raditi na materijalima, ali to nema toliko veze sa samom situacijom i koronom koliko sa time što mi je vrijeme sad nekako došlo već da radim novu glazbu. Na što si najponosnija u svojoj karijeri? Glazbeno je. Na to što sam se odvažila uopće krenuti se baviti s glazbom, budući da mi je bilo toliko nekako predstavljalo određenu verziju problema, ajmo reći, zapravo što sam izašla iz te nekakve comfort zone i uistinu to napravila, evo. Kako je u Hrvatskoj biti glazbenik? Kako kome? Kako je tebi? Ja se tu osjećam dosta ugodno. Uvijek naravno može biti bolje, ali jedna od bitnih stvari koju sam zapravo odlučila kad sam se krenula baviti glazbom, a to je pomiriti se da se bavim sa određenom vrstom glazbe koja u Hrvatskoj možda neće biti, će daleko biti od mainstreama ili ekstremno slušane glazbe. I s vremenom se to pokazalo da je bila dobra odluka, zato što nekako svaki manji pomak u širenju publike shvaćaš, oh, super, ovo je super. I mislim da je puno lakše na taj način jer moraš biti svjestan okruženja u kojem živiš, te nekakve situacije i samim time mi je bilo puno lakše, mislim, prihvatiti to da mi nije problem raditi dva posla koje volim raditi i prilagoditi se čitavoj situaciji na taj način, to što nećeš imati instant ogromnu publiku, što ćeš raditi na način na koji ćeš raditi, klepat opremu, upoznavat ljude, jedne preko drugih, preko trećih, mala poznanstva do većih i mislim da je to možda stvorilo određenu čar oko čitave situacije i oko zapravo bavljenja glazbom. Osim glazbe, meni je kod tebe jako zanimljiv vizual. Uh-huh. I čini mi se da dosta polažeš na to da postoji neka konzistencija između glazbe i tog nekog vizualnog dojma koji zapravo projeciraš kroz spotove i ostale vizualne materijale koje izlažeš. Jesam u pravu? Pa ja sam nekako do sad uvijek imala osjećaj da sam dosta na 100 strane i da nikad nisam dovoljno povezana. Po pitanju toga, ali super mi da to misliš. Mislim da sam tek zapravo sa zadnjim materijalima imala možda nekakvu konzistenciju i nekakvu veću, ajmo reći, cjelovitost vizualnog dijela i glazbe. Ali da, trudila sam se koliko sam mogla, koliko bi bilo u moje nekoj moći i mogućnostima da to, da ipak i spotovi, znači da vizualno i sami cover i albumi da održavaju nekakvu atmosferu. Nedavno se bila predgrupa Mrčivi i išla se s njima na turneju u inozemstvu. Da li te to povuklo na neki način da razmisliš o odlasku u inozemstvu?
pa i nije. Više mi je nekako, služilo me više kao nekakva dodatna potvrda da je ok to što radim i da sam ok napravila sve što sam napravila do sad u smislu dobre odluke. U tom smislu mi je bilo puno bitnije. I da, poslužilo više nekako za moje osobno samopouzdanje po pitanju glazbe. Tako da nisam, nije me ponukalo da selim vani ili nešto. Imaš dvije karijere. Prosti. Imaš dvije karijere, Irena. Kad te neko upozna, kako se predstaviš? Kao ja sam Irena Žilež biologinja ili ja sam Irena Žilež glazbenica? Ovisi u kojem se krugu nalazim. Ovisi zapravo šta, ako sam direktno povezana sa dnevnim poslom, onda ću se, samim time neću doći reći kao ja se bavim glazbom. Ili ako izađe negdje u razgovoru, ok, ali neću mi biti to prvi način na koji se predstavljam. A s druge strane, ako sam u glazbenim krugovima, tamo je u većini slučajeva normalno da radiš još nešto sa strane, tako da se to očekuje i nema potrebe naglašavati. Kako vidiš kulturnu scenu u Hrvatskoj, općenito? Pa mislim da je poprilično bogata. Stvarno, mislim da svake godine se nekako, bar ja, možda se više upoznajem s njom, pa imam osjećaj da se ljudi i profiliraju i da postoji određena raznolikost, da postoji izbor za različite senzibilitete, tako da u dobrom svjetlu. Da li ti je neka ideja baviti se glazbom full time? Da li je to nekakav cilj prema kojem ideš? Ili je ovo nešto što zapravo želiš, ta dva posla? Ja bih stvarno voljela da se mogu baviti samo sa glazbom i mislim da sada sam u poziciji, prije nisam imala takve želje uopće, nekako mi je bilo ok biti na dvije strane. Sada kad razmišljam o tome bi mi bilo drago da se mogu baviti samo glazbom, različitim vrstama glazbe, različitim projektima naravno, ali ako sam realna znam da je potrebno još ipak puno vremena i promjena da bi se tako nešto moglo ostvariti. Kad je promjena? Promjena po pitanju mogućnosti i otvaranja određenih vrata, jer tipa sa ovakvim načinom sada mislim da je to ipak još malo daleko. U smislu da imam, znači moralo bi se proširiti po mom nekom viđenju i publika vani, morala bi sudjelovati na više projekata, znači ne bi mogla imati samo dva projekta koja su nužno vezana uz baš bend i nastupanje, znači morala bi vjerojatno se baviti različitim vrstama glazbe i takvim stvarima, znači proširiti malo prostor na kojem radim, područje. Da. I to, je li to nešto što je u planu? Je li to nešto što ono će... Pa da, dugoročno kažem, to bi mi bilo nešto što bi mi se bilo lijepo baviti. S time da imam osjećaj isto tako da budući da radim dva posla, da me nekako me prizemlju i do sad mi to nije uistinu smetalo jer imamo še kad si cijelo vrijeme u istom krugu ljudi samo sa glazbenicima, mislim da je to jednako nekako štetno kao i da si raščetvoren na 7 strana. Može imati jednako negativan efekt. Kako vidiš budućnost kulture u iduće 3 godine? Da, teško je reći, ne znam. S jedne strane, mislim da će ograničena sredstva ljude natjerati da budu ekstremno kreativni. Mislim da neće biti... mislim da će ljudi postati izbirljiviji samim time, šta biraju, šta konzumiraju. Ali s druge strane, ne znam. Evo, stvarno ne znam. Ja sam sa strane isto čekam da vidim. Kaže da umjetnici ih stvaraju zato što imaju pitanja ili imaju odgovore. Da li ti imaš pitanja ili imaš odgovore? Ja sam češće na strani pitanja zapravo. Ne češće, nego većinu puta. Kako bi to pitanje bilo? Čime se baviš? Generalno ne znam. Pitanjima oko sebe, oko života, oko prolaznosti vremena do... Ne znam, pretpostavljam nekim dnevnim stvarima koje nas sve muče. Šta sutra,
zašto je, zašto nešto, kako nešto. Jednostavno, intimno i onako bazično.